Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo Pitagorinu teoremu. Na osnovu podataka sa slike izračunaj nepoznatu stranicu. Dakle, ono što znamo kod Pitagorine teoreme jeste da se ona odnosi na pravougli trougao i da glasi c na kvadrat, odnosno hipotenuza, kvadrat hipotenuze je jednak zbiru kvadrata kateta, odnosno b na kvadrat plus a na kvadrat. Ovde na ovoj prvoj slici hipotenuza C će u stvari biti 26, pa imamo da je 26 na kvadrat jednako. Jednaka teta neka bude B je 24, pa imamo 24 na kvadrat plus A na kvadrat. 26 na kvadrat je 676, je jednako, ovo je 576 plus A na kvadrat. Odavde će a na kvadrat biti, dakle, prosta jednačina, 676 minus 576. A na kvadrat će biti 100, a samo a će biti koren 100, odnosno a će biti 10 cm. Dakle, bitno je da znate formulu i bitno je da znate šta je hipotenuza u pravouglom trouglu. Dakle, ona se uvek nalazi preko puta pravog ugla. Za katete nam je sve jedno koje će biti A, koje će biti B. Dakle, najbitnije je da za C, odnosno za hipotenuzu, uzmite ovu najdužu stranicu u pravouglom trouglu koja se nalazi tačno preko puta pravog ugla. I imamo i primjer pod B. Opet nam je, vidite, dat pravougli trougao. Dakle, u ovom slučaju su nam poznate dve katete, a nepoznata nam je hipotenuza. Dakle, formula c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Nama je c ovde obeleženo sa x, pa ćemo pisati x na kvadrat je jednako. Jednaka teta je 15, druga kateta je 8. Napominjem, uopšte nije bitno koja je koja. Dakle, bitno je samo da prepoznate tu hipotenuzu. X na kvadrat je jednako. 15 na kvadrat je 225 plus 8 na kvadrat je 64, pa će x na kvadrat biti 5 i 4 je 9, 26 je 8, ovo je 289, što znači da će x biti koren iz 289, x će biti, ovo bi trebalo da je 17 cm. Idemo na drugi zadatak. Date su dužine tri duži, koje duži mogu biti stranice pravouglog trougla. Dakle, treba da odredimo da li je moguće da ove stranice budu stranice pravouglog trougla, s obzirom da znamo da je najduža stranica u pravouglom trouglu hipotenuza. Ovde će hipotenuza, odnosno C, biti 12 cm. Pa, s pomoć Pitagorine, c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat, mi ćemo ovo proveriti. Dakle, bitno je c, 12 na kvadrat je jednako, za a i b nam je sve jedno, šta će biti 8, šta će biti 10, dakle, najbitnije je ta hipotenuza. Podavde sledi, 12 na kvadrat je 144 je jednako, 64 plus 100, 144 je jednako 164, s obzirom da ovo nije tačno, dakle, ove dužine ne mogu biti dužine stranice pravouglog trougla. U primjeru pod B, hipotenuza će biti 15, pa imamo da je 15 na kvadrat jednako 9 na kvadrat plus 12 na kvadrat. Odnosno, 225 će biti jednako 81 plus 144, 225 je jednako, ovo je 5, 2, 2. S obzirom da je ovo tačno, dakle, ovo mogu biti stranice, dužine stranica pravouglog trougla. To je sve za ovaj video. Pozdrav!